Ovo vikenda ćemo imati predstavnike na državnim takmičenjima iz hemije koje će biti u Beogradu. Četvoro učenika se plasiralo za državno takmičenje. Imaćemo predstavnike na književnoj olimpijadi koja se tradicionalno održava u Sremskim Karlovcima. Imaćemo osmoro učenika na republičkoj smotri Republičkog centra za talente. Ostaje nam posle još biologija, imamo i tu predstavnike za državno takmičenje i što se ove školske godine tiče, zaokružili bismo sa takmičenjima. I ove godine smo imali predstavnike na državnim takmičenjima iz svih oblasti. Već ste propratili i propraćeno je medijski, propraćen je uspeh naših učenika, pre svega ove godine iz fizike, nekako je fizika bila, u znaku fizike je bilo sve, fizike, matematike, stranih jezika, geografije, istorije, to je to, sportisti takođe i u pojedinačnoj konkurenciji i u ekipnoj streljaštvo, devojčice su u pitanju, su osvojile prvo mesto. Mi se trudimo svake godine da bar na neki način i malo motivišemo naše učenike, snalazimo se na različite načine, ali u svakom slučaju nagrađujemo naše učenike. Uz pomoć grada Pirota, naravno, nagrađujemo i knjigama za odličan uspeh, a to nije mala stavka s obzirom na to da mi imamo oko 300 učenika sa odličnim uspehom i mimo toga sve ove takmičare takođe nagrađujemo, pre svega iz sredstava Fondacije Gimnazije Pirota.